Reči američkog predsjednika Joea Bidena o ruskom lideru Vladimiru Putinu ukazuju na paniku Washingtona, piše Welt. Uveče 19. oktobra Biden je u svom obraćanju Amerikancima uporedio ruskog lidera sa Hamasom, upoređujući Putina i Hamas. Svako ko se usuđuje da pravi tako nejasne slogane ili pokušava da pridobije najgluplju frakciju američke tvrde desnice ili ima problema, i jedno i drugo važi za američkog predsjednika, navodi se u publikaciji. Prema rečima autora, šef Bele kuće se suočava sa nekoliko problema. Jedan od njih je da Sjedinjene Američke Države i njihove pristalice više od godinu i po dana ulivaju desetine milijardi dolara u ponovno naoružavanje Ukrajine. A šta se dešava? Ukrajinska kontrofanziva je propala. Pre ili kasnije Ukrajina će biti izgubljena, piše on. Osim toga, postoji mogućnost da sukob na Bliskom istoku eskalira. Tada će Biden morati da se nosi sa dva sukoba, napominje se u članku. U obraćanju Amerikancima Biden je rekao da je podrška Ukrajini i Izraelu pametna investicija koja će isplaćivati dividende generacijama i pomoći da se američke trupe sačuvaju od opasnosti. Pored toga, poslao je zahtev Kongresu za pomoć Ukrajini i Izraelu. Očekuje se da će za ove dve zemlje, ali i neke druge regione, biti dodeljeno više od 100 milijardi dolara, preneli su mediji.